Frizeri, kozmetičari i ugostitelji itekako su osjetili posljedice pandemije virusa korona. Finansijske gubitke nastale u periodu kada im je bio zabranjen rad teško je nadoknaditi. Međutim, kažu da će im pomoć iz gradske uprave dobro doći. Ovo su svakako značajna sredstva s obzirom da se odnose samo za 7 dana koji smo bili u lockdownu u martu mjesecu ove godine. Dobili smo 300 konvertibilnih maraka, znači fiksno po svakom salonu, plus 50 maraka za svakog radnika. Pa vjerovatno će se utrošiti sredstva svako, znači po svojoj volji, da li za kiriju, za neke osnovne račune koje imamo da plaćamo tekuće. Značajno su sredstva, a svakako smo dobili i pomoć vlade u tom mjesecu što se tiče doprinosa, tako da nam se to poklopilo, pa ispalo je sve okej. Pomoć je obezbiđena za 232 privrednika, a za ovu namjenu iz gradske kase izdvojeno je 200.000 konvertibilnih maraka. Iznos sredstava koji je bio predviđen sastoje se iz dva dijela, fiksnog i varijabilnog. Fiksni dio je iznosio 300 konvertibilnih maraka po privrednom subjektu i 50 konvertibilnih maraka za svakog zaposlenog radnika. Imenovana je komisija koja je zaprimila 245 prijava, od kojih je 232 ispunjavaju uslove i danas počinje isplata tih sredstava. Bridarski privrednici će na pomoć iz budžeta grada moći računati i u narednom periodu. Pomoć će uskoro dobiti privrednici koji su se prijavili za dodjelu sredstava za samozapošljavanje, zapošljavanje kao i za nabavku opreme, mašina i alata. Ta sredstva trenutno komisija, odnosno pod tim javnim pozivom trenutno komisija obrađuje prijave i nadamo se da ćemo u toku ovog ili početka sljedećeg mjeseca vršiti isplate i tih sredstava. Također, u pripremi je još dva javna poziva za privredne subjekte, odnosno za radnike za prekvalifikaciju i stručno usavršavanje radnika i za internacionalno povezivanje privrednih subjekata. Grad će za ovu namjenu izdvojiti 300.000 maraka. S obzirom da su potrebe privrednika znatno veće, iz gradske uprave poručuju da će dodatna sredstva pokušati obezbijediti kroz rebalans budžeta.